Zbog trenutnih vremenskih prilika, odnosno ranijeg zahlađenja, sezona grijanja u Banovićima je i ove godine počela nešto ranije. Prva vatra u kotlu naložena je 29. septembra i sistem je bio u probnom režimu sve do 2. oktobra, od kada će se korisnicima fakturisati usluge. Danas smo, znači 2. oktobra, proglasili zvaničan početak sezone grijanja 2017-2018. Uglavnom je sistem doveden radne parametre, međutim imamo mi još nekih sitnih intervencija kod pojedinih potrošača, ali mi ćemo to pojedinačno onda prolongirati kako u kome grijanje bude uspostavljeno, znači prolongirati početak grijanje sezone, odnosno početak faktorisanja. U javnom preduzeću Toplana Banovići tokom godine uradili su temeljne pripreme, uložena su značajna financijska sredstva kako bi sistem bio što stabilniji, a krajnji korisnici zadovoljni uslugama. Najveći zahvat koji smo uradili u pripremama za ovu tekuću grijanu sezonu je izrada unutrašnjeg plašta dimnjaka potpuno novog, koji je koštao 180.000 maraka. Međutim, i pored toga, mi smo još uložili mnogo truda i novca u toku priprema, znači u toku ljeta, tako da bismo podigli pouzdanost sistema na što je moguće viši nivo iz godine u godinu, da bi sistem bio što stabilniji, što znači što manje prekida u toku grijene sezone, što manje zastoja, da bi potrošači bili što zadovoljniji, a to je u krajnjoj liniji, znači od toga zavisi procenat naplate. Za grijnu sezonu 2017-2018 osigurane su i dovoljne količine uglja energenta koji diktira cijenu grijanja u Banovićima, zbog čega u javnom preduzeću Toplana ne razmišljaju o promjeni cijena grijanja u ovoj godini. Cijene će ostati iste do daljnjeg. Do korekcije cijena može doći u toku ove grijene sezone, eventualno samo u slučaju da dođe do značajnije poskupljenja uglja. Jedino u tom slučaju, a pošto ne očekujemo da će se to dogoditi, znači cijene će ostati, nadamo se, i za ovu grijenu sezonu kao što su bili i protekle. Grijanje u Banovićima je iz godine u godinu sve bolje, o čemu govori i procenat naplate usluga koji je samo u prošloj godini iznosio 98%.